Dobroveče, u prvom ovonedeljnom izdanju emisije Grad na kanalu Slobomir televizije izdvajamo one najvažnije vijesti iz Bijeljine koje su obilježile dan i vikend za nama. Stanje vodostaja u Semberiji nešto je povoljnije nego u ostatku zemlje, najviše zbog toga što je palo manje kiše nego što je bilo najavljeno 4,4 litra po metru kvadratnom. Svečanim defileom od Bijeljinske kasarne do centralnog gradskog trga, dočekom ratnih zastava i parastusom poginulim borcima, boračka organizacija grada Bijeljina obilježila je u nedjelju Dan vojske Republike Srpske. Kolo srpskih sestara mironosica iz Bijeljine u prisustvu članica i gostiju obilježilo svoju krsnu slavu. Povodom najave Republičkog hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske o predstojećim obilnim padavinama, održana je danas i vanredna sjednica Gradskog štaba za vanredne situacije Bijeljina. Komandant štaba, gradonačelnik Mićo Mićić, istakao je da su preduzete sve mjere po izdatom upozorenju Republičke uprave civilne zaštite, te da je na području Semberije sve pod kontrolom. Za proglašavanje vanrednog stanja nema potrebe, jer je na području Semberije proteklih dana palo 4,4 litra kiše po kvadratnom metru. Ukoliko bi došlo do, a količina padavina bude mnogo obilnija, mi smo spremni da reagujemo, jer su sve jedinice u stanju pripravnosti. Dogovoreno je da se o stanju nivoa vodotoka izvještava svaka 4 sata, ali ne očekujemo da će biti poplava, iako smo uvijek prvo imali problem u mjesnoj zajednici Novi, gdje je nebranjeno područje, a potom u Janji i Novoj Janji, rekao je Mićić. Na sjednici je dogovoreno i da se pored dežurstava i mjera opreza prati situacija kako bi se adekvatno reagovalo. Šef odseka civilne zaštite Dragor Istić upoznao je članove štaba sa stanjem vodostaja, rekavši da su vodostaji manjih rijeka Janje, Gnjice, Lukavca i Stupnja u umjerenom porastu, a vodostaje rijeka Save i Drine imaju trenutno trend stagnacije. Svečanim defileom od Bijeljinske kasarne Vojvoda Stepa Stepanović do centralnog gradskog trga, dočekom ratnih zastava i parastosom poginulim borcima koji je služio episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije uz sasluženje 8 vladika Srpske pravoslavne crkve, boračka organizacija grada Bijeljina obilježila je u nedjelju Dan vojske Republike Srpske, semberskih ratnih jedinica i 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH. Tokom odbrambeno-otadžbinskog rata sa bijeljinskog područja poginulo je oko 1000 boraca. Pukovnik Roberto Gašić, komandant 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH, podsjetio je da je više od 23.000 vojnika, podoficira i oficira dalo živote za Republiku Srpsku. Evo je dan kada sjetimo njih, kada zovnemo preživjele koji se zajedno druže, razmjene svoja iskustva, ponovo ociraju uspomene, sve upomeni i pitajte ovih ljudi koji su nam dali slobodu i zbog kojih smo mi tu gdje jesmo sada. Predsjednik boračke organizacije grada Bijeljina Miodrag Stevanović sa sjetom se prisjetio svih onih koji su gradili živote u temelje Republike Srpske. Danas smo ovdje da se sjetimo, kada je osnovana vojska Republike Srpske, da se sjetimo svih boraca koji su 1992. godine stavili svoj život na raspolaganje otadžbini, koji su znali da treba da brane svoj narod i svoju državu. Mi smo naš zadatak uspješno obavili, danas smo ovdje ponosni svoji na svome i sigurno da nismo zaboravili one najbolje među nama koji nisu dočekali slobodu. Danas ćemo im položiti vijence i cvijeće i služit ćemo parastos u njihovu čast. I poručnik Zoran Zarić, pripadnik specijalne brigade Garde Panteri, s ponosom se sjeća ratnog puta jedinice i svojih saboraca. Sa ovoga mjesta ovdje, gdje je ovaj spomenik, smo se postrojili 2. maja i krenuli u rat da branimo srpski narod, srpsku nejač od povampirenih neprijatelja srpskog naroda kroz vijekove. I hvala Bogu, Bogu hvala, ima nas i dan danas, preživjeli smo, sačuvali smo našu republiku. Nažalost, vlast, svaka vlast zaboravi na nas, ali čitali smo mi, sve će se narod pozlatiti, čitali smo, slušali smo, za ideale ginu budale, ali mi smo presretni što imamo našu republiku i dalje ćemo se boriti za nju svim silama, kao u ratu, tako i sada u miru. U okviru obilježavanja Dana vojske Republike Srpske i svih semberskih ratnih jedinica organizovana je i posjeta spomen sobi poginulim borcima u muzeju Semberije.
Na području Semberije iz godine u godinu povećava se broj korisnika socijalne pomoći, te sve više starih osoba bez primanja, imovine, srodnika, ali i djece kojima je pomoć potrebna. Na evidenciji Centra za socijalni rad Bijeljina je oko 3000 osoba koje ostvaruju neko od prava. Samo u prošloj godini, upozoravaju iz ove ustanove, evidentirano je oko 1700 porodica u kojima je 2900 djece po raznim osnovama dobijelo pomoć. Najviše podrške potrebno je djeci sa poteškoćama u razvoju. Djeca koja koriste pomoć Centra za socijalni rad u skladu sa Zakonom o socijalnoj zaštiti mogu ostvariti neko od 12 prava. Za ove namjene izdvaja se više od 2 miliona na godišnjem nivou, ali iz više izvora, kaže direktor Centra za socijalni rad grada Bijeljina Milorad Sofrenić. On podsjeća i da je Skupština grada prije nekoliko godina donijela odluku o proširenim pravima djece. To su pravo na udžbenike, poboljšanje učeničkog standarda, smještaj djece u riziku i druga prava. Ova prava koriste 255 mališana, a za ta dodatna prava koja nisu zakonom obavezujuća za lokalne zajednice izdvaja se godišnje više od 100.000 maraka. Slava kola srpskih sestara Mironosice obilježena je u subotu na liturgiji hramu Svetog velikomučenika Georgija u Bijeljini. Liturgiji je prisustvovao veliki broj parohijana, gostiju i članica kola da bi poslije službe i rezanja slavskog kolača sa kumom Slave i okom Stojanović obavljeni slavski ručak u Svetosavskoj sali. Vojna Vojaković, nekadašnja predsjednica kola srpskih sestara, je članica kola od samog osnivanja. Priča da je u ratnim vremenima članstvo bilo brojnije, radilo se punom parom sa dosta elana, ali je bio i mnogo veći broj donatora, zahvaljujući kojima su članice prikupljenu pomoć dostavljale na ratišta. Obišli smo sva ratišta, sve brigade, na Majevici i u Posavini. To je bila naš teren. Tako da smo i prvu, i drugu, i treću Sembersku, i prvu, drugu, treću Majevičku gardu, da ne kažem posebno. Tako da smo tu svoju dužnost ispunile do kraja. Radile smo 11 dana punih. Kad su išli iz Hrvatske, dočekivali smo ih gore kod ono prema Ljeljinči, ona raskrsnica. Nosili im hranu, tako da smo ispunili sve svoje zadatke koji smo mi smatrali da su vrijedni toga i šta ja znam, zadovoljni smo bili radom. Od svog osnivanja Mironosice su svake godine slavile slavu u prisustvu dragih gostiju kao i članica kola srpskih sestara iz drugih gradova. Sve što su uradile je zapamćeno u Semberi i bilo je od srca. Ja sam primala ovaj godini kumstvo, hvala Bogu. Da to lijepo odradimo, što kaže, valjda poslije tih 28 godina rada u kolu srpskih sestara, tako sam, što kaže, prihvatila, pa da možda bude o neki šlag na sad taj rad. Ovo je sad posao humanitarne organizacije, znate kako neđe, osjeti da trebamo da odemo, ali ja imam dosta toga i ti poznanstva i toga, ja to začasto mu da odradim, no, ti, što kaže, ti dobrih naših humanitarnih braća i sestara koji pomažu i mi to odradimo bez, što kaže, imalo problema neki s obzirom da imam veliko krug toga prijatelja i poznanstva i to na taj rad. Kolo srpskih sestara Mironosice pri crkvi Svetog Đorđa trenutno ima 30 aktivnih članica. I svaka u svom domenu se bavi humanitarnim radom. Inače, bavimo se isključivo, brinemo se u stvari o djeci sa posebnim potrebama, zatim socijalno ugroženim porodicama, pogotovo višedjetnim porodicama, starim i nemoćnim licima. Članice kola kažu da je uz njih uvijek bila crkva, ali i veliki broj donatora koji se uvijek odazivao na humane akcije koje su provodile. Nekada su ljudi bili složniji i humaniji, a nažalost sada je sve više onih kojima je pomoć potrebna. One vjeruju da će doći vrijeme kada će se ljudi opet više okrenuti jedni drugima. Prva projekcija dokumentarnog filma Tuzla zločin bez kazne i egzodu srpskog naroda biće održana sutra u Bijeljini, najavljeno iz zavičajnog udruženja Tuzlaka u Bijeljini. Član ovog udruženja, pravoslavni vojni sveštenik Vaso Popović, rekao je ranije da film u 80 minuta svjedoči stradanje Srba u 20. vijeku na prostoru Tuzlanske regije u Prvom i Drugom svjetskom ratu i za vrijeme građanskog rata u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. Prema njegovim riječima, popis stanovništva u BiH iz 2013. pokazuje da je od 80.000 Srba koji su do rata živjeli u Tuzlanskoj regiji njihov broj sveden na procenat statističke greške. Projekciju filma o stradanju Srba u Tuzlanskoj regiji organizuje Republički centar za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica Republike Srpske
Srpske i Zavičajno udruženje Tuzlaka u Bijeljini. Organizatori navode da se na ovaj način obilježava 27 godina od egzodusa Srba Tuzlanske regije i od zločina nad kolonom vojnika JNA u Tuzli 15. maja 1992. godine. Premijera dokumentarnog filma Tuzla, zločin bez kazni i egzodus srpskog naroda biće održana u 19.30 u Centru za kulturu Sembirja u Bijeljini u utorak. A danas je održano i predavanje na temu značaj finansijskog znanja u korištenju finansijskih proizvoda i usluga namijenjeno učenicima završnih razreda Srednje ekonomske škole i Tehničke škole Mihajlo Pupin u Bijeljini. Edukacija i finansijsko opismenjavanje dio je aktivnosti projekta mikrofinansije u BiH koji provodi IFC članica grupacije Svjetske banke uz podršku ambasade Švajcarske u Bosni i Hercegovini. Prvo predavanje pod nazivom Moja prava kao korisnika finansijskih proizvoda i usluga sa temama vezanim za finansijske proizvode, načine i uslove njihovog korištenja, te prava i obaveza koje korisnici imaju na bankarske usluge, srednjoškolcima iz ekonomske škole održao je ombudsman za bankarski sektor Republike Srpske. Bila nam je želja i neobično nam je drago da ćemo predavanje držati u ekonomskoj školi ovdje u Bijeljini, dakle ovim mladim ljudima kojima će to uskoro biti zanimanje, a neki će se nastaviti usavršavati na fakultetima. Sigurni smo da dosta znanja već posjeduju, ali bismo htjeli putem njih da nastavi taj uticaj finansijskog opismenjavanja u svom okruženju. Danas su predavanja održana u Ekonomskoj i tehničkoj školi Mihajlo Pupin, koje su učesnice ovog projekta. Mi smo zadovoljni što se ovako predavanje održava u našoj školi zato što naši učenici treba da usvoje i ovakve oblike znanja, dakle praktične znanja. Oni imaju određenu teorijsku obuku ovdje u našoj školi, ali ovo je praktikovanje svega onoga što su oni do sada naučili kroz svoje obrazovanje, tako da ovakva predavanja gdje se govori o finansijskoj pismenosti u stvari doprinose njihovom snalaženju i kao građanima, a kao akademskim građanima u narednom periodu koji treba tu edukaciju da prenose i drugima. Mi smo podržali znači ovaj način, da kažem, projekta u okviru grada Bijeljina i smatramo da je finansijska pismenost i opismenjavanje u okviru obrazovanja neophodno za naše maturante i naravno za sve srednjoškolce, jer kroz cjelokupni život neophodna je ta finansijska pismenost. U Republici Srbiji znamo da Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja, znači imaju postoji jedan projekat koji se zove FinPIS, koji su učestvuju 34 škole u tom nekom pilot projektu, znači u finansijskog opismenjavanja u sistemu obrazovanja, tako da nam je drago da i u okviru našeg grada postoji znači finansijsko opismenjavanje naših učenika. Finansijska pismenost je bitna za sve, a pogotovo za mlade ljude koji su više prilagođeni savremenim finansijskim uslugama, a kroz primjere iz prakse približena im je aktuelna problematika iz ove oblasti. Istraživanja su pokazala da se sve više bankarskih usluga odvija kroz digitalne kanale, a sadašnji srednjoškolci su ti koji će u budućnosti biti korisnici ovakvog vida bankarskih usluga. Vrijeme je i za servisne informacije koje ovog dana stižu iz Elektrobijeljine. A što se tiče vremenskih prilika, sutra očekuje nas oblačno i hladnije sa kišom i pljuskovima uz mjestimično obilnije padavine u zapadnim i sjevernim krajevima zemlje. U višim planinama mjestimično susnjižica i snijeg. Minimalna temperatura vazduha utorak od 3 do 7, na jugu do 10, u planinama do 1 stepen, najviša dnevna od 6 do 12, na planinama do 4 stepena, a na jugu do 15 stepeni Celzijusovih. Još jedan put slijedi kratko podsjećanje na najvažnije priče iz Bijeljine danas. Stanje vodostaja u Semberi nešto je povoljnije nego u ostatku zemlje, najviše zbog toga što je palo manje kiše nego što je bilo najavljeno, 4,4 litra po metru kvadratnom. Svečanim defileom od Bijeljinske kasarne do centralnog gradskog trga, dočekom ratnih zastava i parastusom poginulim borcima, boračka organizacija grada Bijeljina obilježila je u nedjelju Dan vojske Republike Srpske. Kolo srpskih sestara mironosice iz Bijeljine u prisustvu članica i gostiju obilježilo svoju krsnu slavu. Bilo bi to sve što se tiče gradskih vijesti u novom terminu, tu smo ponovo od 19.30. Hvala za pažnju, prijatno večer.